Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Bolji uslovi za vožnju očekuju danas vozači, bez većih padavina sa mogućom kišom samo u Vojvodini. Trenutno je umeren intenzitet saobraćaja, koji će se tokom popodneva, a posebno u večernjim satima, osetno pojačati. Kako će vožnja na prilazima većih gradova biti sporija, krenite ranije i izbegnite zastoje i kolone koji su karakteristični na kraju svakog vikenda. A kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, naplatna stanica Zmajevo, smer Subotica-Beograd, 11. i 12. marta biće zatvorena zbog radova na zameni kabine za naplatu putarine. Tokom izvođenja radova saobraćaj je preusmeren na naplatnu stanicu Novi Sad-Sever. A od 11. do 16. marta izvode se radovi na mašinskom krpljenju udarnih rupa i kolotraga u sklopu redovnog održavanja na deonici Novi Bečej i Novo Miloševo. Za vreme izvođenja radova saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila i regulisan je semaforima. Do kraja marta od 8 do 16 časova izvode se radovi na redovnom održavanju na putu Zrenjanin-Srpska Crnja. Saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Produžavaju se radovi do 25. marta na deonici Mladenovac-Selevac u Mladenovcu, a saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila shodno semaforskoj signalizaciji. Do 15. marta biće izmenjen režim saobraćaja zbog završnih radova na delu Kraljevci-Dobrinci. Saobraćaj se odvija dvosmerno sa suženjem kolovoza uz ograničenje brzine ili na izmeničnim propuštanjem vozila. Do 31. marta u vremenu od 8 do 18 časova zbog radova na ugradnji asfaltnog zastora u sklopu rehabilitacije puta na snazi je obustava saobraćaja na delu Mladenovac-Smederevska Palanka od benzinske stanice Mihajlović do skretanja za Azanju. Alternativni putni pravac tokom obustave je preko mesta Azanje. A radovi na rehabilitaciji puta izvode se na sledećim deonicama: Mislođin-Konatice, Đurinci-Sopot i Đurinci-Vlaška. A u zoni radova saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila i regulisan je semaforima. Na graničnim prijelazima, prema podacima Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema zadržavanja. A sve aktuelne izmene u saobraćaju zbog radova, kao i vreme zadržavanja na našim graničnim prijelazima, uvek možete pogledati na interaktivnoj mapi koja se nalazi na našem sajtu amss.org.rs. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.